بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على مبعوث رحمة للعالمين بنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، ovo je deseti dio govora o osvojenju Mekke i ujedno i posljednji, inša Allah. U ovih prethodnih devet mi smo kazivali o tome da je poslanik sallallahu alaihi wasallam zajedno sa 10.000 boraca iz Medine se zaputio ka Mekke i u nju ušao pobjedonosno. Rekli smo da se u Mekke zadržao 19 dana po ispravljenom mišljenju, kako god je, 20-ak dana ako bismo rekli, ne bi pogriješili, inša Allah. I da je u tom periodu poslanik sallallahu alejhi ve sellem izrekao dosta hadisa koji su nama poznati, podučavajući ljude koji su se tad vraćali vjeri, a i govoreći onima koji su tu bili i od prije. Pa ćemo, ako Bog da, večeras spomenuti te neke stvari kojima je poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučavao ljude tu nakon oslobođenja, odnosno osvojenja Mekke. Te neke hadise ti verovatno znaš, čuo si ih prije, a sad ćemo mi samo staviti u kontekst, odnosno da znaš na kojem mjestu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem to izrekao, odnosno u kojem vremenskom okviru. I nakon toga ćemo rezimirati ovo izlaganje u proteklih ovih devet naših predavanja i spomenuti zašto je i po čemu je značajno ovo oslobođenje Mekke, i na kraju ćemo inšallah završiti sa spominjanjem nekih fikskih i teoloških fajdi. Dakle, 19 dana poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovdje kod Kabe klanjao je namaze. Kazao sam ti prošli put da je namaze skraćivao, ali da ih nije spajao. Tako da je ovo osnova da, kao dokaz da je dozvoljeno namaze kratiti, s tim da imamo i dokaze druge da je dozvoljeno namaze i spajati, tako da nema inšala oko toga smetnje, da nema razlaženja. U ovom periodu poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučavao je ljude. Od prvih stvari koje je kazao i na što je potencirao jeste da ukaže ljudima na svetost harema. Pa je kazao sljedeći: o ljudi, Allah je zaista Meku učinio svetom na dan kad je stvorio nebesa i zemlju. I ona će ostati sveta do sudnjeg dana. Nikome nije dozvoljeno da proljeva krv u Meki, niti da uništava njeno rastinje. Meka nikada nije prestala biti sveta prije mene, niti će biti poslije mene. A za mene je prestala biti sveta samo sahat vremena u jednom danu. Odnosno, hoće kazati, Allah je meni kao Allahom poslaniku dozvolio da sahat u jednom danu, ovo kad se kaže sahat u jednom danu, ne misli se baš bukvalno 60 minuta, nego misli se na vremensku odrednicu, kratak vremenski period, sat, dva, tri, kako god, da je Meka prestala biti sveta u tom momentu. Je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozvolio da se prolije krv nekih ljudi upravo u haremu, u mekanskom haremu, znači u onim granicama harema koji su poznate do dana današnjeg. A da je nakon toga opet Meka postala sveta i da do sudnjeg dana ta njena svetost neće biti maknuta. Odnosno, neće se pojaviti nikad više moment u historiji ljudskog roda da neko dođe i kaže Meka više nije sveta. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: ako vam neko kaže ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem se borio u Mekki, vi mu kažete: Allah je njemu ohalalio, ali je nije vama učinio halal. Jasno je da ako neko bude dovodio u pitanje svetost mekanskog harama, da mu mi kažemo, jel ovo što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazuje. Allahom poslaniku je Mekka učinjena, odnosno podignut je u sahat vremena jednog dana, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ulazio u Meku, ta svetost harema mekanskog, i ponovo je vraćena. Tako da znamo da je Meka i dan danas, i tako će ostati do sudnjeg dana, inšallah, sveto mjesto. Odnosno, je Allah taj koji je učinio Meku svetom i posebno. Inače, Meka, odnosno mekanski harem, zajedno sa medinskim haremom, iako svetost mekanskog harema je posebnija i veća, uzima se kao jedan specijalni posebni distrikt. Da ta zemlja ne pripada nikom. Da je ta zemlja isključivo Allahova zemlja. Da je taj mekanski harem je Allahova kuća. I da za nju važe posebna pravila koja ne važe nigdje više na dunjalku. Tako da ako čitaš u islamskom pravu, naići ćeš da se zemlja u šarijetu dijeli na troje. Darul iman ili darul islam i darul kufr. Imaš
islamsku državu i imaš državu nevjernika. To je ta podjela. I imaš treći dio, a to je harem, ili sveti dio zemlje koje je Allah učinio zabranjenim, posebnim. A? To je taj dio granica harema gdje se nalazi jel, časna Kaaba. Naravno, te granice harema se znaju dobro. Ne misli se samo na onaj onda dio gdje je džamija oko Kaabe, nego je to malo veći prostor jel, koji zauzima veći dio. Jel, proteže se s jedne strane harema jel, čak i do 20 km, a s jedne strane harema je malo bliže. Jel. Tako te granice, onoga koga zanima može otići na internet da vidi, da nađe. Jel. Ukucaš na engleskom, recimo Borders of Harem, Meki i tako izbaci se inšala slike da vidiš otprilike kako to izgleda, gdje su te granice. Te granice postavio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači tačno se znaju gdje su te granice Mekanskog harema i unutar granica harema važe posebna pravila. A? Tako da ovi koji odu na hađ, koji odu na umru, znaju inšala ta pravila, obično oni koji ih vode kažu im, jel? Da unutar harema ne smije se prolivati krv, ne smiješ ubijati ni životinje, ne smiješ rastinje. Mada sad je drugačija stvar, ovo bilo za vrijeme poslanika sa ostalim, bilo drugačije skroz. Bilo rastinja, bilo flore i faune, da tako kažem, oko harema Mekanskog, odnosno blizu, čak i oko Kaabe blizu bilo. Naravno sad sa ovim napretkom i sa izgradnjom velike zgrada oko dole, to se gotovo sve jel, maklo i uništilo i toga više nema, ali eto onako da mi znamo jel, propis onako kako jest. Dalje, poslanik sa ostalim je kazao ljudima koji su bili u njegovoj blizini nakon oslobođenja Mekke, Allah i njegov poslanik vam zabranjuju da prodajete kipove i alkohol. Znači u jedan od hadisa da je u taj vakat, zašto? Pa zato što je Mekka bila poznata kao svetište, odnosno mjesto gdje dolaze ljudi sa strane. A kad ljudi dolaze sa strane u jedno mjesto, onda im najčešće možeš prodati suvenir. Tako da su stanovnici Mekke održavali svoju ekonomiju dobrano na tim hedijama, suvenirima, poklonima, koji su oni pravili od kamenja, od drveća, od raznih predmeta koji su nalazili, a onda kad dođu hadžije sa raznih dijelova arabijskog poluotoka, onda samo izlaziš to na tezgu jel, i prodaješ. Kad dolaze ovi iz Jemena, dolaze ovi iz Egipta, dolaze ovi gore iz Šama, dolaze ovi iz centralnog dijela arabijskog poluotoka, najčešće jednom u životu dođu, većina njih, u Mekanski harem. I onda kad dođu, donesu sa sobom pare. A onda hoće da sa sobom nazad iz Mekke ponesu nešto. A? Najčešće i dole kupuju. A? Kupuju sveto kamenje, tako zvano. A? I onda to nose kući. Da bi mogli pokazati ljudima kad dođu, ovo vidite, ovo je iz Mekke. A? Ovo je iz Mekke, ovo je posebno. Naravno, mi znamo da je hadž bio od vremena Ibrahima, ali iz sela. Nije od vremena poslanika, od vremena Ibrahima, ali iz sela. Datira hađ, da su ljudi dolazili u Meku, da su obavljali obrede hađa. Poslije će poslanik sa svem to sam modifikovati i dotegnuti hađ, izbaciti elemente širka iz njega i hađ do dana današnjeg bit će isti onaka kakav je poslanik sa svem obavljio. Ali znamo da su ljudi tad prodavali stvari u Meki. A? I sad kad poslanik sa svem zauzme Meku, još uvijek u Meki ima dosta mušrika. I te godine mušrici će obaviti hađ. Znači, mušrici će te godine obaviti hađ i to za nekoliko mjeseci samo. Ovo je mjesec Ramazan. Kazali smo da je oslobođenje bilo u Ramazanu. A? Već te godine Zulhidža, odnosno kada je Zulhidža, dolazi hađ. I te godine će ljudi obaviti hađ. Isto onako kako su ga obavljali i do vremena poslanika sa osadljom. A to je da su mnogi tavafeli goli, bez odjeće. Da su uzvikivali telbiju koja je sad rala elemente širka u sebi. Da su trgovali alkoholom, da su trgovali kipom i svim tim stvarima. Tek sljedeće godine poslanik sa osadljom će poslati Ebu Bekra na hađ. To je 9. godina. Evo Bekra Sidik kad dođe na hađ imat će specijalni zadatak. A to je da ljudima koji dođu tada na hađ kaže ovo vam je posljednji put da obavljate hađ tako kako ste do sad obavljali. Više te postepenosti, da poslanik sam sve ništa nije na nasilu guru. Nego polako, sad smo zauzeli Meku, nema sad vremena, evo hađ je tu pred radom, pusti, nek se odigra kako ide. Sljedeća godina kad prođe, ovo je 8. godina. Kad dođe 9. godina po hijri, evo Bekr. Ide na hađ, vodi muslimana na hađ i kažem, sad ćete vidjeti kako izgleda pravi hađ. S tim, ovo što vi sad obavljate hađ, mi vam nećemo zabraniti. Pušćemo vas. Jer ste već došli sa strane, za leka ljudi došli. Ali, i pogledaj, vodi mudrost veliku. Da sad ovi koji čuju ovo, on će se vratiti u svoje krajeve diljem arabijskog polotoka. I svi će kada šta? Znate šta? Ne može se više na hađ ko što je moglo do ove godine. Kako sad? Kaže, sad se ide na hađ samo po pravilima kako je ovaj postavio, što za sebe kaže da je poslanik. Ali imaš opciju da primiš islam, a više ne možeš ići na hađ kao mušrik.
Tako da će Ebu Bekr Sidik imati specijalni zadatak. Poslanik sa sve neće ići nađe te godine. Nego samo Ebu Bekr Sidik doći ajeti sure Taube u kojima će se dati proglas ljudima i kada vidi, ovo vam je kraj, imate još 4 mjeseca, završite sa ovim i gotovo. Uspostavlja se nova vlast i nova pravila. 10. godina kad dođe, to je godina oprosnog hađa. Jedini hađ koji bi poslanik sa sve obavio, bit će upravo taj hađ i taj hađ će biti prvi i posljednji i hađ kojeg mi znamo, inšallah, kad smo i naučili propise, jer će poslanik sa sve mnogo puta tad kazati, hudu ani menasikeku, od mene uzmite vaše obrede. Odnosno, sad gledajte dobro kako ja radim i šta radim, zapamtite ovo da biste mogli prenijeti na sljedeću generaciju. Pa su tako oni mlađi ashabi, jedan od prvih, odnosno jedan od najpoznatijih hadisa koji govori o hađu je hadis Džabir ibn Abdullah. Poznati hadis kod muslima o Džabir ibn Abdullah o hađu poslanika sa selem. On u detalje opisuje momenta kad su krenuli iz Medine na Zulhulefu, put, došli u Meku, sve obavili i vratili se. Znači. Cijeli taj hadis imaš, naravno je preveden kod nas, jel koga zanim može vidjeti, a doći nam inšala taj hadis ako bude kad budemo mi govorili o oprosnom hađu. Imaćemo i tada jedan specijalni ciklus u kojem ću ti ja kazivati o tome kako je poslanik sa selem obavio, jel, obavio hađ. Ali uglavnom da znaš ovdje da je sad moment takav da poslanik sa selem kaže ljudima, vidite, više ne možete trgovati kipovima. A? Odnosno, čak i ako ste vi sad primili islam, a? Kaj vidi, ne obožavamo više kipove, a? Ne pijemo mi alkohol, ali ćemo mi drugima prodavati alkohol. Kaže poslanik sa selem, jel, ne može. Ono što je zabranjeno tebi, ne možeš prodavati drugima. Ne možeš prodavati drugima. Ako je tebi alkohol zabranjen, ne možeš prodavati alkohol i uzmati pare od alkohola. Ako je tebi zabranjeno kipove da obožavaš, ne možeš drugima prodavati kipove, onda uzmati profit od toga. I tako dalje. Ali ono što je haram, haram je i profit od te stvari. Tako da je poslanik sa sebe ih odmah tu podučio i od te godine, odnosno od tog momenta već sad, počinje se sa reduciranjem tih stvari. Naravno, nemoguće stati u tome u kraju odmah, ali hvala Allah, vrlo brzo će se ova stvar iskorijeniti. Dalje, znamo da je Sa'd ibn Abi Waqqas u Mekki, prilikom oslobođenja Mekke, razbolio se teško. Sa'd ibn Abi Waqqas je jedan od destorci obradovanja dženetu. U ovom momentu sad on je mladić jedan, on ima 30 i nešto godina, ne više sigurno. Ima sam jednu kćerku i bogati. I na postelji je, smrtnoj postelji, samrtna postelja. Svi misle da će preseliti, toliko se razbolio. I poslanik sa sve lično dođe da ga pozijareti. Znači, lično dođe da ga pozijareti, da ga vidi, misleći da je to to. A onda Sa'd ibn Abi Waqqas mu kaže, jel, Allahu poslaniće, da li da ja udijelim 2/3 svog imetka? A mu kaže poslanik sa sve, ne. Daj da udijelim pola svog imetka. Kaže poslanik sa sve, ne. Onda da udjelim 1/3 svog imetka Allahu poslaniće, kažem poslanik sa selem, 1/3 može, a i 1/3 je puno. I na kraju mu kaže, bolje je da svoje nasljednike ostaviš bogatim, nego da ih pustiš da traže od ljudi. Iz ovog hadisa smo naučili da je dozvoljeno oporučiti 1/3. A? Ili manje od toga, kažu ulema. Zato što je poslanik sa selem kaže, može 1/3, ali to je puno. Kao da je htio smanji malo ispod 1/3. A? Nek bude manje od te 1/3. Ne mora biti 1/3, ali ako bi neko poručio 1/3 svog imetka na samrti, dozvoljeno. Nema pravo da svoje nasljednike spriječi u tome da dođu do njegovog imetka. Ono što ima pravo jeste da se odrekne 1/3 na Allahovom putu, da uvakufi, da dadne u sadaku, da udjeli kako hoće. Ali onaj ostatak imetka mora ostati svojim nasljednicama. Allah je poslije podario Sa'd ibn Abi Waqqasu dug život. A? Mnogo puta se poslije Sa'd oženio, imao mnogo djece. A? I veliki imetak stekao poslije spala. Tako da nije preselio jel, ovdje Sa'd ibn Abi Waqqas, nego je doživio preko 80 godina imao Sa'd ibn Abi Waqqas kad je preselio. Spala, znamo da kad je bio na samrti Sa'd ibn Abi Waqqas, inače je bio poznat po tome kao neko kome se dova primala. A? Kad je prošlo vrijeme, puno 50 godina od smrti poslanika, da je Sa'd ibn Abi Waqqas bio na samrtnoj postelji, ovaj put za stvarno. A? I da je kazao svom sinu koji je tad bio blizu njega, jel, ima tu i tu hazna jedna, odnosno riznica jedna, ima jedna kovčeg, otvori ga i daj ga. Daj ono što nađeš u njemu. Pa ga su mu dali, izvadili to, neki pohabani stari ogrtač, jel, nešto što je staro vrijeme ga pregazilo, vidi se. Šta će ti ovo? Pa on to uzeo sebi i prigrlio i kazao, ovo ćete me zamotati kad preselim sad.
ovaj ogrtač sam ja nosio ili ovo je halje sam nosio, bile su na meni kad je bila bitka na Bedru, kad nas je bilo malo, kad smo stali mi uz poslanika sa sedem, jer ovo je sad prošlo vrijeme, znači islamska država je sad moćna država, znači ima sad sljedbenike na stotine hiljada muslimana sad, gotovo više od trećine dunjaluka je pod vlašću muslimana u momentu kad sad ovo govori. A on kaže, vidi ovo, ja sam bio tamo na Bedru kad nas je bila šačica. 300 i nešto ljudi koji su stali uz Allahov poslanika sa sedem i to sam ja nosio na sebi. Pa hoću da svoga gospodara sretnem, da bude jel, taj ogrtač kojeg sam nosio uz poslanika sa sedem na Bedru, da bude, jel, da bude na meni. To je jel, hadis Sa'd ibn Abi Waqqasa o dozvoljenosti da čovjek oporuči jednu trećinu svog imetka. Dalje, desilo se da je za vrijeme oslobođenja Mekke, odnosno u ovom sad periodu, ovih tri hefte, kad je poslanik sa sedem tu, slučaj mahzumike ili slučaj žene mahzumike. Taj hadis je kod Buhari i kod Muslima na više, u više rivajeta vjerodostojan od Ajše radijallahu ta'ala anha. Da je on kazala, da je ona kazala, jel, stvar žene mahzumike je okupirala velikaše plemena Kureš. Mahzum, Benu Mahzum je jedan moćni klan plemena Kureš. Desilo se da je jedna žena iz tog plemena, odnosno iz tog klana, imala jedan problem, a to je da je znala posuditi stvari od ljudi i više im ne vraća. Znači, posudi nešto i ona kaže, ništa, to je to. Pa je posudila jedan nakit od jedne žene da pronosa. A onda poslije je negirala da je nakit uzela. Pa se ta žena požalila. A onda je nakit pronađen kod ove žene. Ali znalo se da ona krade. Kleptomanka bi. Krade. Pa su onda stvar podigli na nivo ovaj autoritet poslanika sa selem, odnosno vrhovni sud. Da ju se presudi. A sariku wa sarikatu faqta'u aydihuma. Kur'anski ajet po tom pitanju jasan. Kradljivcu i kradljivci odsjecite ruku njihom. Džezajlim ja keseba. Da im to bude kazna za ono što su radili. Naravno kad se kaže ruka u šarijetu, prije svega misli se na šaku. Misli se samo na šaku, ne na ruku od ramena. Nego misli se samo na šaku. Tako da je kazna u šarijetu da se šaka odvoji od ostatka jel, ruke. Tako što se potegne ovaj dio šake, ovaj dio se fiksira i tu se presjeće. Jel. Naravno, poslije se to kauterizira jel, ili se rana na neki drugi način sprlji ili se stavi na nju jel, nešto kako bi se blokiralo krvarenje da osoba ne bi preselila. Ali joj se šaka jel, odvoji od dijela tijela. I to je bila kazna. Naravno, ovi ljudi iz plemena Benu Mahzum, uglednici, i ta žena njihova je uglednica, aristokratkin. Htjeli su da izbjegnu kaznu. Kako ćemo sad ovoj ženi bude odsječena ruka? Kako će bez ruke? I to ide ruka. Jel? Pa su kazali, kad bi neko od nas uspio doći do nekog, odnosno koga bi mi mogli naći da priča s poslanikom, sa sve, da se zauzme za ovu ženu. Da ne dođe do sprovođenja ove kazne. Pa su kazali jednoglasno, ko drugi do onaj koga zovu miljenik poslanikov, Usama ibn Zaid. Zaid ibn Harise je bio na stepenu sina poslaniku sa sedem. Njegov sin, Usama ibn Zaid, je bio gotovo na istom stepenu. Tako da je njega, poslanik sa sedem, volio oko svog rođenog unuka, Usama ibn Zaid. Je bio mu toliko drag da su ljudi znali to. Da ako iko može prići blizu poslaniku sa sedem i nešto mu reći lično ili zamoliti ga, to je Usama ibn Zaid. Usama ibn Zaid u ovom momentu ima nekih možda 15 godina, ne više. 15 godina, mladić, koji će doći poslaniku sa sallam i kazati mu, pristaće na ovo. Usama ibn Zaid nije znao. Nego on mu rekli, kad bi se ti zauzao kod poslanika sa sallam, daj joj se ne odsjeće ruka i tako. Hajniša, pitat ćemo. Pa dođe kod poslanika sa sallam i kaže, Allah poslanić je tako i tako. A onda se poslanik sa sallam naljuti na njega. Pokaže srđbu. I kaže mu ljutito, zar ti da se zauzimaš u pogledu kazne od Allahovih kazni? U smislu, kao nečuveno je to što radiš ovo samo ibn Zaid. Had min hududillah, kazna od Allahovih kazni. U šarijetu se kaže had. Had bi značilo krajnja granica ili ultimativna kazna koja je propisana od strane zakonodavca. Niko od stvorenja nema pravo da je mijenja, ili da bilo šta po pitanju kazne pregovara. Ako je Allah propisao kaznu, ta kazna je konačna. I ljudi je mogu samo sprovesti u djelu.
A takva jedna od takvih kazni je kazna za krađu. Kur'anom propisa. Da Allah u Kur'anu kaže, sariku ve sarikatu faktava i dijehuma. Kradljivcu i kradljivci osjecite ruke njihove. To je kazna od Allah propisa. Nije to sud, nekakav ljudski donio propis. Pa se zato poslanik sa sebe na usamu naljutio. I kaže mu ljutito. Zar ti da se zauzimaš za nekog u pogledu Allahove kazne, Allah propisao kaznu, a ti se zauzimaš da do kazne ne dođe, a onda se poslanik sa sebe ispel, a došao pred ljude im se obrati i kazao je. Obratio se ljudima i rekao, zaista je uništilo one narode koji su bili prije vas to što su kad bi neki od njihovih uglednika trebalo da se nad njim sprovede kazna, nisu je sprovodili. A kad bi neki od siromaha počinio nešto, nad siromasima su sprovodili kaznu. Uništilo ih je to. Kad uglednik napravi belaj, a njega ćemo zaobići, nećemo ga kazniti. Ali kad isto tu stvar napravi neki siroma, nikakav problem, njega ćemo kazniti. Kaže poslanik sa sve, to je uništilo narode koji su bili prije vas. Tako mi je Allah, nastavlja i kaže, pre svim ljudima ovako, tako mi je Allah kada bi Fatima kći Muhammedova ukrao, odsekao bi joj ruku. Pazi, kaže, Fatima kći Muhammedova. Nije ću reći Fatima kći Allah poslanika. Evo kaže, vidi, ako ukrade, hoće treći sljedeći. Pred očima šerijeta, odnosno apsolutnog Allahovog zakona, nema nikakve razlike među ljudima. Ne zanima me ko si, šta si, odakle si, koliko si, šta. Gledamo samo u tebe, u djelo i presuda. Možeš biti sin čiji hoćeš. Možeš biti čerka čija god da si. Pa zato navodi svoj primjer i kaže. I to probire Fatimu. Fatima, Zahra, Fatima poslanikova čerka je jedna od najudabranijih žena dunjalka ikad. Znači ona je u top 4 žene ikad. Koji su kročile, hodale po ovoj zemlji. Fatima. Ali poslanik sam sve, kad bi Fatima ovo, moja kći, ona kad bi ukrala, lično, ruka. I njoj bi ruku ocikli. Kad nema razlike među ljudima kad su pitanje Allahove kazne. Odnosno, kaže ti, pravda, apsolutna pravda prema svakom. Ali nemojte biti takvi da, ako je pitanje nekog koji je bogat, koji je ugledan, koji je na položaju, sakrićemo se, ajdeš, a on može da radi šta hoće. A onda ćemo, kad vidimo nekakvog neuglednog siromaha koji je slabić, nad njim ćemo sprovesti šta god hoćeš i njega ćemo nad njim se siliti, ne ide to tako. Nego baš ovako sam. Pravda prema svakom. Apsolutna pravda. E zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovo što jest. Ne možeš da ga ne voliš. Znači, nema trunke, ti nije ostavio prostora da nešto spekulišeš i da nešto vidi kako ovo, vidi kako ono. Ne, apsolutna pravda. Naravno, ovoj ženi poslije ruka amputira. Mahzumike. Znači, ovoj ženi ruka je odsječena za ovo djelo. Naravno, poslije kad je to dokazano, jer ne ide sjeća ruke u šerijetu tek tako, banalno. Ne, ide to na sud. Idu tu svjedoci, utvrdi se vrijednost ukradene robe. Ako ta vrijednost ukradene robe prelazi četvrtinu dinara, četvrtina dinara ti je otprilike, jedan dinar u vrijeme poslanika sa svem, to ti je kovanca od nekih 4 nešto grama zlata čistog. 4 grama i nešto zlata. Što bi značilo 1 gram zlata, malo dodaj na to, to je nisab nakon kojeg ide ruka ako to ukradeš. Nisam eto stigao pogledati koliko je gram zlata sad, ali mislim da je oko 100 maraka, jel' da? Jeste, oko 100 maraka. Recimo, znači, trenutni nisav je oko 100 maraka za krađu da ide ruka. Što bi značilo? Da ako neko dođe i ukrade ovu bocu vode od nekud, a neću mi osjeći ruku živio. Ne ide to tako, znači, ova boca košta marka. Ali kad bi ukrao ovakvih 50, mi mu ne bi osjećao ruku. Ali kad bi vrijednost robe dosegla zajedno nisab ili ovaj vrijednost jel, grama zlata ili malo više, tada ako se ustanovi uz svjedoke i sve to, šerijetska država mu odsekla jel, ruku. I svaki insan duboko u sebi zna da je ovo pravedna kazna. Prepoštena kazna. Jedina ispravna kazna. Nema druge kazne. Ne može čovjeka koji je, hajde stavit ćemo ga malo ovdje, neka ga nek tamo jede, nek pije, pa kad izađe poslije nek opet isto radi. Ne može tako. Poslanik sa sve, i metak ljudski je svet. Kad dati metak, metak je zaštićena vrijednost kod insana. Ne može svako
nasrtat na tuđu zaštićenu vrijednost. Ni na čast, ni na krv, ni na imetak. A? Samim tim kazne koje su šarijatom propisane su apsolutno savršene kazne. I svaki insan, bio musliman, ne musliman, duboko u sebi zna da su to ispravne kazne. Jedino ispravne kazne. Kao što je ispravna kazna, jel? Oko za oko, zub za zub, glava za glavu, a? Ruka, kamen. Sve je to ispravna kazna. I svak će se s tim složiti. A? Razbojništvo, silovanje, a? Pedofilija. Koja tu kazna može biti adekvatna za pedofil? Molim te. Kazna 2 godine zatvora, 3 godine, 5, 10, 20. To adekvatna kazna? Pa da izađe poslije opet? Svak će ti kazati ne. Jedina adekvatna kazna, recimo, bila šta? Pa jest, da mu se amputira glava ovaj put, ne ruka. Znači, odvojiš mu glavu od tijela. Jest, to je jedina ispravna kazna. I pitaj koga hoćeš. Svak će to potvrditi. A? Da je to jedina ispravna kazna. Za razbojništvo, za te neke stvari koje ljudi radi. Dileri drogom, recimo. To su ljudi koji uništaju zajednice i društva razaraju. Razaraju zajednice i društva. I zna se ko su. Ne može stati u kraj. Osim da ga odstraniš. On je kao ona izraslina na tijelu, na tumor, koje moraš odstraniti da bi tijelo živilo. E tako istoju. Zato su kazne u šarijatu posebne, specifične. I kazne u šarijatu govore o veličanstvenosti onoga koje kazne propisu. Kad god govoriš o kaznama i o šarijatu, zapamti. Mi se ne divimo kaznama ili nećemo tome. Ne. Nego se divimo stvoritelju našem i onome koji je te kazne propisao. Mudri zakonodavac. Gospodar svjetov. To je što se tiče ovih nekih hadisa. Neke sam preskočio, neke sam spomenuo. Ima ih dosta još, ali nemam plaho ni vremena, pa da volim da privedem u kraju ovu temu. U toku ovih 19 dana, poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao izvidnice mnoge i ekspedicije okolna mjesta u blizini Mekke. Naravno, ljude pozvao da prime islam i ovima koje je slao u ekspedicije kazao im da njihova zadatak je da poruše kipove. Kad dođete u to i to mjesto, oni imaju tog i tog kipa koje obožavaju, vi ćete ga srušiti. Jer mi smo sad vlast. Pogledaj, veoma je bitno da razumiješ ovaj koncept. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio u Mekke, je li srušio jedan kip? Nije. Dok je bio prije hidžre u Mekki 13 godina. Nije zabilježeno ikada je oskrnavio jedan kip. Znaš šta bi značilo oskrnavio? Dođeš na večer, recimo malo ga sjekircom, slupaš mu ruku, a nešto. A, oskrnavio ga, slupaš mu nos, glavu i tako. I sutra se ujutru ljudi probudi, a ko je ovo radio, šta je ovo bilo? A? I ti se ono praviš, ne znam. Ali nije to zabilježeno. Nije zabilježeno nikad, poslanik sam sam to nije radio. Jer znaš zašto nije to radio? Zato što je poslanik sam sam bio mnogo inteligentan. Pametan. I znaju da to nema nikakve fajde. Jer ljudi mudri, pametni, inteligentni ne radi stvari koje nema fajde. Potom je raspoznaješ maloumnike od inteligentnih. Maloumnici radi stvari koje nema nikakve fajde. Jedna od stvari koje radi maloumnici su protesti. Znači, potom je razkojiš što smo maloumnike od ljudi koji imaju pamet. Znači, maloumni ljudi idu na proteste. On protestovati. On blokira saobraćaj. Čovjek se ikad zapitao da može biti žena, trudna, treba se poroditi i proći. Ti blokirao saobraćaj. I ona ne može doći do bolnice, umre i ona i dijete u autu. Na ovih plus 40. I ti dođeš na sudnji dan. Pa gospod, ali ja protestovo. Ko protestovo? Živi ovdje se nakačiti ljudski život i navrat. Ja. Potom je vama vidiš koliko su plitki ovi koji proteste nekakve hoće i organizuju te stvari. Zato vjernici muslimani ne nasjedaju na takve patke i te takve stvari. To je to malo umno. Mi učimo iz Sirije da je poslanik sa sebe daleko vidio. A? Radiš ono što možeš. Ništa više. Ali nema protest. Nema, amo slupat kip večeras. Ne. Šta ćemo raditi? Odo ja u kuću Erkama ibn Erkama i učim Kur'an. I da šemsu kuverat. O i da nuđumom kederat. Prouči Kur'an na sam. Nima sam 20. Ne, vidi, polako. Vidi ovo, za 20 godina njih 10.000 došlo sad. 10.000 je došlo kad smo uspostavili vlast. Vidi sad ovo. Sad smo mi vlast. Sad više nećemo pitati, ali možemo srušiti kip. Nego sam ti kao, idi Halid ibn Walid. Tamo ćeš otići i srušćeš taj kip. Allah do svaki hajr. Znači, neš nikog pitati sad, ne možemo vam srušiti kip. Ne. Samo dođeš, kaže, ja sam, dolazimo da lao poslanika sa selem. Makite se samo. I srobiš im, jel, taj kip. Da vidiš kad si
u stanju u Mekki dok je bio poslan. Nije ni čvoke udaru kipom. Sad kad je došao kao vladar, osvajač, sad ćemo poravnati sve sa zemljom, fino, zašto sad imamo vlast u rukama, a? Imamo snagu. Ali poslanik sa selem nikad nije pravio besmislene poteze. Nikad. Ali to je jedna od velikih fajdi koju ja i ti učimo u siri. Ovi koji ne znaju siru, oni pravi besmislene poteze. Što se tiče ovih kipova u svetištima i hramovima, taj zadatak je povjerio svojim ashabima, jel? Da on poruši te kipove. Odnosno, imaju svetišta, posebne tačke gdje se nalaze veliki kipovi. Gdje ljudi dolaze u te hramove i tu se posebno prinose žrtve tim kipovima, klanja se tim kipovima. Odnosno, tu ima uvijek neko ko opslužuje te hramove i ko se brine za te kipove. Odnosno, tu treba poslati jednu jedincu, brigadu, armije koja će tu doći i srušiti te kipove. Poslao je Halid ibn Walida da sruši kip Uzza. Afara'aytumul Lata wal Uzza. Uzza je kip koji je spomenuo Allah u Kur'an. Uzza, Halid ibn Walid. Drugi su poslani da sluše Menat, treći da sluše kip Suva i tako dalje. Kad je Halid došao do hrama u kojem se nalazio ovaj kip Uzza, tu je bio jedan od ljudi koji su bili u službi, koji su robovali ovom lažnom bogu. Pa kad je vidio Halid ibn Walida na obroncima da se približava sa svojom jedincom, objesio sjekiricu oko vrata ovom kipu Uzza i kazao mu, jel ti se sam odbrani, ja moram sad da ide. Sad ide vojska na nas sad. Obzirom da on vjeruje da je ovo bog, da će se sam odbraniti, sad kad nasadne Halid s vojskom, evo ti sjekirica, ja moram ići, ima nešto da završim. Naravno, svi ovi kipovi u Hidžazu su uskoro uništeni. Znači, to je pitanje par dana. Poslanik sa selam i poslao ljude. Zna gdje se nalazi kipovi. Poslanik sa selam iz Mekke, rodio se u Mekke. Znači, on zna tačno gdje se sve nalazi. Samim tim, on nije došao u stran nekakav grad da pita ljudi gdje je šta kako. On došao u svoju čaršiju. Da? Tako da zna gdje su ti, jel, kipovi. Nažalost, desila se jedna tragedija u svem ovome. Znači, sad kad idu ljudi da ruše te kipove, poslanik sam sve šalje ove, tamo, ove, vamo i vamo, desit će se, nažalost, jedna velika tragedija, odnosno velika greška. Iz ovoga mi učimo da na svijetu nema perfekcije i da kad ljudi nešto rade, uvijek, otprilike se desi nekad greške, veće ili manje. Ova greška koja se sad desila ovdje bila je velika greška. A tu grešku je napravio ni manje više nego Halid ibn Walid. Halid ibn Walid je nedavno primio islam. Kad kažem nedavno, mislim prije oslobođenja Mekke. Netom pred oslobođenjem Mekke. Znači, Halid ibn Walid je nekoliko mjeseci musliman tek. Šta to znači? To znači da Halid ibn Walid ne zna. Još uvijek Halid ibn Walid nije se toliko družio s poslanikom sa selem, ni sa ashabima, tako da on ne posjeduje dovoljno znanja, kao što posjeduje recimo ljudi poput Abdurrahman ibn Aufa, Abdullah ibn Omera i ostali, koji su tu od početka. On su 20 godina već tu. Ovaj je frišak. Ne zna, ali kod sebe ima jedan poseban kvalitet, Halid ibn Walid. A to je da je mnogo ratoboran i mnogo uspješan, da, vojskovođa. I takvog i trebaš kad imaš ovakve akcije. Ne možeš poslati nekog tam lijevog, moraš njega poslati, jer za njega svi znaju. Kad čuju da dođe Halid ibn Walid, on će se sam iskloniti. Zbog toga, a poslanik sam uvijek tako biro ljude, znači, nije nikad bilo na naš nasumici, haj, ko hoće nek ode. Neko hoće nek ode, ti odeš. Znači, ovako prstom, taj Halid ibn Walid će otići tamo. I Halid ibn Walid hoće da izvrši taj zadatak, znači on ima najbolje namjere. Ali poslanik sa selem ga je poslao ka plemenu Benu Džezime. Benu Džezime su bili na neki dan hoda udaljeni od Mekke. Još uvijek nisu bili primili islam, bar se tako pretpostavljali. Tako da je Halid trebao doći da ih pozove u islam. Ali problem je bio taj što je Halid ibn Walid sa njima imao lični problem i konflikt prije. Prije dok je bio nemusliman, dok je bio u Mekki, sa ovim plemenom Benu Džezime, on je imao jedan problem. A to je da su oni u džahilijetu ubili njegovog amidžu, ovo plemen. I da Halid ibn Walid nije stigao da im se osvijeti. I sad kad ga oni vide da dolazi upravo on, na obroncima, na horizontu, kad vidi Halid ibn Walid sa vojskom, naravno on će misliti da je došao da ih napadne. I da je ovo rat, da je Maksimus došao zbog onog. Da ovo sad nema veze sa oslobođenjem Mekke, poslanik i to. Ne. Halid ibn Walid vjerojatno sad koristi priliku dana da se obračuna sa nam. Tako to vide ovi ljudi, jel? Koji ga vide na horizontu. Zato jedna grupa ova iz plemena Benu Džezime napala Halid ibn Walida. Naravno da je Halid ibn Walid napao njih.
su izašli na oružje, Halid Velid izašao na oružje i neutralizovao su tu prijetnju. Jel? Obzirom da je Halid Velid bio moćniji, jači, jel? Imao jaču vojsku sa sobom. Naravno, drugi članovi plemena su shvatili o čemu je riječ i predali su se. Predali su se Halid Velid i kazali mi prihvatamo, jel? Mi prihvatamo islam. Međutim, Halid ibn Velid nije razumio što su mu oni rekli. Znači, oni kad su prihvatali islam, oni su mu govorili sljedeće. Sabe'na, sabe'na. Sabe je bio izraz kojeg je Halid znao još iz džahilijeta. A to je sabe bi značilo promijeniti vjeru, otići u nevjerstvo. To je u arapskom jeziku znači. Znači, sabe znači da si postao nevjernik. Ono što si bio, nisi više. Sad si nešto drugo. Ali ovi ljudi su bili nevjernici. I oni kažu sabe'na, sabe'na. Hoće kazati, mi smo iz nevjerstva otišli u islam, sabe'na. Promijenili smo vjeru. Ušli smo sad u islam. Halid ibn Velid, kad je čuo sabe'na, sabe'na, znači, ovi murtedi. Otišli od islama. Murtedi. Legitimna meta. Jer on očekivao da oni kažu eslemna, eslemna. Primili smo islam, primili smo islam. Tako da je zbog ove greške, to što su oni rekli, što je Halid razumio, i zbog svega ove okolnosti koje sam ti sad spomenuo, Halid ibn Velid nasrnuo na sve njih. I na ove koji su se predali, i na ove koji to nisu. I gotovo sve do jednog Halid ibn Velid ih je, nažalost, pobio. Naravno, naređivo je drugima sahabima da udare na njih. Abdullah ibn Omer odbio. Abdullah ibn Omer je bio gromada ilma. Znači, Abdullah ibn Omer ma znao šta je. Ovi koji je sabe'na, čekaj. Moraš ispitati ljude šta misle pod sabe'na. Nemoj odmah ubijati, čekaj da vidimo šta. Ne. Halid ibn Velid bio žestok. Imaš takve ličnosti nekad, su ljudi žestoki. I da on nema vremena čeka, nema sabora, nema ništa, on gru. I gotovo. Abdurrahman ibn Auf odbio isto. Abdullah ibn Omer, svi odbili, svi ja sam nećemo ići s tobom, ali nećemo ubijati ljudi tako. Mi to ne radimo. Međutim, Halid ibn Velid je bio glavnokomandujući. Naljutio se na ove ashabe i na njih se naljutio. Izrekao i neke riječi njima. I završio ovo što je završio. Hvala. Ova vijest o ubistvu ovih ljudi stigla je do poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Brzo je stigla do poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Čim je čuo šta se desilo? Znači, prije što se Halid vratio, vijest je došla. Poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, podigao ruke ka nebesima i dobio Allahu i kazao, Allahu moj, ja se ograđujem od onoga što je Halid uradio. Ja mu to nisam naredio. Ovo je greška. Gospodaru, ja nisam kriv, gospodaru. Jer ja se kajem i ograđujem se od ovoga što je uradio Halid ibn Velid. Odmah nakon ovoga je reagovao i poslao Ali ibn Abi Taliba u to pleme da ode, da umanji štetu na način da dođe da vidi koliko ljudi ubijeno, kojim plemenima, kojim klanovima pripadaju i da se dodijeli krvarina, odnosno da se plate životi. Odnosno da se plate životi onako kako je bilo propisano, 100 deva za svaku glavu. Abdurrahman ibn Auf, kad su se vratili, žali se poslaniku sa selem na Halid ibn Velid. Kažem, evo, Allaho poslaniće tako i tako. I on mi je govorio tako i tako. Svašta mi rekao. Halid ibn Velid bio malo oštar na jeziku. Tada je poslanik sa selem izrekao hadis koji je poznat i kazao, jel, nemojte psovat i proklinjati, vrijeđati moje ashabe. Kada bi neko od vas udijelio zlata koliko brdo Uhud, to ne bi bilo kao šaka ono što su oni dali. Ovo govori Halid ibn Velid. Ovo je ekipi koja je primila islam juče i prekuće. Ovi friški. Hajde, nemojte se drzniti da ove vamo. I to je Allah u Koranu razdvaja među ovi koji su prije i ovi koji su poslije došli u vjeru. Kao ovi prvi ovi, oni imaju posebnu vrijednost. Abdurrahman ibn Auf i njemu slični. Vi kad bi udjelili zlata ko Uhud, ne možete njihov pregršt hurmiji dostići. Eto. Znači, pregaš hudmi što Abdurrahman ibn Auf udijeli, ti dođeš sa zlatom, udijeliš, ne možeš dostići. Znači, nema te nigdje. Eto, to im je kazao poslanik, sallallahu alaihi wa sallam. Ja. Razumno se, jel da ova greška se desila, poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, je naravno ukorio Halid ibn Velida, jel? Ali ga nije smijenio ni sa kakvih dalje funkcija, obzirom da je Halid uradio što uradio i greško, nije namjerno, nego uradio greško. I za kraj, jel, kakav je značaj imalo oslobođenje Mekke? Znači, sad Meka je zauzeta, ovaj okolni hramovi, kipovi su porušeni. Poslanik sa selem otprilike uspostavio vlast nad cijelim arabijskim poluotokom. Ostali su još neki mali sitni džepovi koji će prije ili kasnije past pod njegovu vlast. Sva okolna plemena, vidi, ona su u suštini bila do sad neutralna.
shvatili su da ovo oslobođenje Mekke, to je pobjeda islama nad paganizmom. Ništa više. Znači ovaj sad koji je došao propagira teuhid, islam znači teuhid. Ovi mi smo do sada bili pagani, mnogobošci, mušici. Znači islam je sad pobjedio. Zbog toga će mnoga plemena sad u ovom narednom periodu konvertirati, prihvatit će islam. Jer mi znamo da se poslanik sa sve nije borio protiv svih plemena. Primarno je bio njegov cilj pleme Kureš. Ovi ostali sad, kad čuju da on savladao pleme Kureš, malo će se pognuti glavu i počet će da šalju sad kad se on vrati u Medinu svoje delegacije u 9. godini. Dolaze delegacije diljem arabijskog poluotoka i malo prihvataju islam pred poslanikom sa sve. Daju mu svoje bejat, prisegu. Kao mi smo, ono što ti kažeš tako. I vraćaju se u svoje pokrajine, jel, u Bahrein, u Oman, u Neđeran, u Benu Hanife, odnosno u Neđd i tako. Ali prihvataju, većinom prihvataju, jel, prihvataju islam. Ono što je još bitno za nas jeste ova mudrost odabira unuka Abdul Mutalibovog, da on bude, jel, nosilac ove poslanice, da bude čovjek koji je iz plemena Kureš, iz Benu Hašim, unuk Abdul Mutalibov. Jer kazivo sam ti nekad davno prije da je Abdul Mutalib bio legenda arabijskog poluotoka. Odnosno, kad kažeš Abdul Mutalib, samo jedan Abdul Mutalib ima. Znači, svi znaju za njega. Od Jemena gore do Šama, vamo Bahreina, vamo do Busre, odnosno do Egipta. Svi znaju za Abdul Mutalib. Ovaj sin, odnosno unuk njegov, posebno je izabran. On je Allahov poslanik. Ali vidimo tu posebnu mudrost u odabiru Muhammeda, sallallahu alaihi wasallam, da je on bio unuk Abdul Mutalibov i da je simbolika ovog grada Mekke u tome, jel, da je odabrani grad, odabrani ovaj insan, jel, da će se svi na kraju pokoriti upravo njemu i da će prihvatiti, jel, islam kao svoju vjeru. Ono što znamo još kao bitno napomenuti jeste da on nije pokorio tuđi grad, nego svoj, znači oslobodio je svoj rodni grad. Znači poslanik sa sve nije došao da ratuje neđe drugu državu, drugi grad, ne, nego je došao da zauzme svoj grad. I sad ovdje na kraju dođe sura Iza Ađaj Nasrullahi Al Feteh. وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا. U ovom periodu je objavljena i sura Izađaja. Kada Allahova pomoć i pobjeda dođu i vidiš ljude kako u skupinama u Allahu vjeru ulaze, ti veličaj gospodara svoga hvaleći ga i moli ga da ti oprosti, on je uvijek pokajanje primao. Ova sura nam govori da je kraj blizu i da se smrt poslaniku sallallahu alejhi ve sellem primakla. I govorimo, gospodar svjetova se pripremi za smrt i da poveća istikvar i ibadete. Pa ako je njemu gospodar svjetova naredio da poveća istikvar i ibadete, gdje smo onda tu, jel, mi? Ali ovo važi isto i za nas. Pogotovo za ljude, kažu, mlad čovjek može umrijeti, a stariji čovjek preće mu da umre, odnosno brže, prije će on umrijeti. Veća je vjerojatnoća, tako kažu. Iako nema razlike, može i mlad insan umrijeti, može i star insan umrijeti, ali onaj koji je prebacio već 60. godinu, on je već otprilike završio karijeru na dunjalku. To je to. Jer mi znamo iz hadisa da ljudi ne žive puno. 60-70. Većina ljudi u tom rasponu, odnosno tom, umire. Ali ako dođe do tog perioda, to je to. Kao, evo i poslanik sa sada. On ima 60 godina sad. To je to. Znači, ostalo smo još 3 godine života samo. U 60. godini gospodar svjetova mu kaže, pripremaj se. Fasalli rabbike vanhar. Halalino. Fasebi bihamd rabbike vastagfir. Slavi svoga gospodara i traži oprosta od njega, hvali ga. Imaš još 3 godine sti ostale, pripremi se. Naravno, poslanik sam sve nije znao u ovom periodu da je ostalo još malo, ali pretpostavljaju i znao je da ova sura najavljuje kraj. Zašto kraj? Pa misija je završila. Znači ovdje je sad misija završena, gotovo. Kulminacija se desila sa oslobođenjem Mekke. Ono sad što je ostalo malo, je da sam malo se dotegnu stvari, da se ashabi još podučuje nekim stvarima i dolazi nam kraj. Smrt poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Za kraj ćemo spomenuti samo još neke fikske fajde, teološke fajde i s tim ćemo išala kompletirati ovu našu temu. Što se tiče fikskih fajdi, samo ukratko, dozvoljeno je prekinuti post tokom Ramazana zbog opravdanog razloga. Ova fajda smo izvadili odakle. Kada je poslanik sa svojim krenuo na put, da je prekinuo post. Putovanje se računa kad izađemo izvan grada, a ne izvan kuće svoje. Nego kad napustiš granice svoga grada, tad se računa da si otišao na put. A nekad izađeš, pređeš kućni prag, nisi tad još napustio svoj grad. Nisi ti još tad putnik. Tako da i mi danas, kad napustimo mjesto stanovanja, izađemo iz tog mjesta i zaputimo se ka drugom mjestu, otprilike to je tad kad se računamo, jel,
putnicima. Kazali smo da putnik ima pravo i treba da skraćuje namaze, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem na najsvetijem mjestu kratio namaze i da ne bude oni koji misle da su pametniji od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zapamti. Ima ljudi koji misle da su pametni. Što bi mi kratili kad možemo fino klanjati sve? Zar nije preće i bolje klanjati 4 nego 2? Kaže, živ bio preće je rad onako kako je poslanik sam sve radio. Meni, tebi nije dato za pravo da ja ti odrimam šta je preće, šta je bolje. To ti možeš ukući kad farbaš zid. Voljati plavo, voljati zeleno, voljati žuto, slobodno. Proberi šta hoćeš. I ovo farba kako hoćeš, sve jednom. E, tu možeš ti određivati. Ali uvjeri da ja ti kam bolje ovo, preće ovo, ispravnije ovo. Ne, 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 ne. Ispravno je samo ono što je poslanik sam sam rekao. Tako ovo sad što se dešava, ovo agresivno odbijanje hadisa. Pogotovo sad recimo primijetio sam da neki ljudi, maloumnici isto, ovaj hadis od Ummu Seleme, kod muslima o njegovom sahihu, o zabrani da se potkraćuje kosa i nokti. Ta hadis je sahih. I dođu onda neki i kao, ne, nećemo to raditi tako. Nije to naš mezheb. Kakav mezheb? U hadis sahih. Znaš što je rekao poslanik sa sve, šta je oholost? Znači, odbijanje, batarul haq, vagamtu nas, znači, odbijanje istine je definicija oholosti. Nema veće oholosti od odbijanja sahih hadisa. Zapamtimo. Znači, nema većeg silnika i drznika i oholnika kojim ti dođeš i kažeš, vidi, ovaj hadis ti je sahih. Neću. Ne prihvatam ja to. To nije moj mesec. Čekaj, ko te pita za mene? Ko si ti da ti što ne prihvataš? Prihvataš. Ako je hadis kod muslima o njegovom sahihu vjerodostojan, čekaj, znaš koliko trebaš biti hrabar da dođeš kaj, ne prihvatam ja to. Koliko bolno ne prihvataš? Hadis sahih. Istina. Hadis sahih, znaš da je hadis istinit. Da je poslanik sam sve to rekao. Ali nismo ja i ti to izmislili. Nije to nekakav tamo neđe, nekakav bradnja izmislio taj propis. Pa zato ti neđeš. Nego to rekao Allah, poslanik Muhammed sam sve. Ali vidi, ja mogu razumjeti jednu stvar. Da čovjek dođe i kaže, vidi, hajde šta hadis je sahih, ali ja ne mogu tako postupati, ja tako ne radim, ja radim drugačije ovo ono, ali eto Allah vas nagrada, vi tako radite, hajde, poštuj. Ti si slab, ne možeš, ali nemoj nikad sebi dozvoliti da odbijaš hadis koji je sahih. To je jako, jako trusno polje, crvena linija, možete Allah udaljiti od svoje milosti. Opasno je da čovjek odbija hadis koji je sahih, vrlo opasno. Zato radimo onako kako je poslanik sa sebe rekao. I to je najbolje. Ali ako on kratio nama sa 4 na 2, ja kratim se 4 na 2. I nikad neću doći reći nekom ili da ti imaš pravo i kada, bolje je 4 klanja na putu. Ne. Bolje je onako kako je poslanik sa sve radio. Šta više ne bolje, tako je najbolje. I to je jedino ispravno. Sve ostalo je priča, proizvodni govor običnih ljudi. I to se ne prihvata. Putnik si, kaže, dok si god na putu. I to je fajda bitna. A? Dok god si na putu, poslanik sam se ošao iz Medine u Meku i ostao dole 3 hefte, svo vrijeme kratio namazio. Eto, bio 3 hefte dole. E da neko nađe 3 dana, 4 dana, 5 dana, 6 dana. E da je ostao 4 hefte, on bi kratio. Da je ostao 2 hefte, on bi kratio. To je to. E putnik si dok god si otišao na put i takvim se smatraš. Fajda još jedna žena može, kaže, uzeti metak od supruga bez njegovog znanja, ali pod uslovom da zatim postoji potreba i da troši razumno. To od Hind bint Utve smo uzeli fajdu. Nešto što je haram ne smije se prodavati. Dozvola da se posjeti Meka bez oblačenja i hrama ako postoji razlog za to. To su otprilike neke fikske fajde. I na kraju imamo teološke fajde. I to je najvažnije. To sam ostavio za kraj. Jer je to srž svog ovog govora do sada. A to je sljedeće. Na kraju istina uvijek pobjeđuje. Zapamtite ovu fajdu. Istina uvijek će pobijeti. Može biti nekakvih prepreka, može biti nekakvih tegoba, može biti nekakvih iskušenja, a? Biće. Ali na kraju istina uvijek pobjeđuje. Bez obzira ko se ispriječuje ispred istine, bez obzira kako snažna ta sila bila, ništa ne može stati nasuprot istini. Zato što Allah u Kur'anu tako kaže. وَلْعَاقِبَتُ لِلْمُتَّقِي وَلْعَاقِبَتُ لِتَقْوَ A konačni kraj, uspjeh, pripada onima koji su bogobojasni. Ne moraš ti doživjeti za svog životnog vijeka da vidiš očima taj uspjeh i pobjedu i spas. Ne. Tvoje i moje je samo da ugradimo tu jednu ciglu trenutno koju smo tu. Zamisli sebe da stojiš na sopru, ne, zid, neki se gradi. Ja i ti smo sad tu, neko ko će samo ovu rat staviti jednu ciglu tu, preseliti.
Doći poslije nas sljedeći koji će staviti drugu ciglu. Ja i ti nećemo vidjeti nikakav zid. Nema zida još uvijek. Možda redamo tek cigle one koje dolaze dole. A? Na zemlju. Daj tek dole ove cigle. Prvi red. Ali zapamti, možda će za 200 godina doći neko ko će redat zadnji red. A? Ja i ti smo udarili možda ove dole cigle. Sve ove gore stoje na njima. Zato nemoj da te išta pokoleba na putu. A? Govora i rada za Allahu vjeru. Zapamti. Ja i ti smo ove kratko. Zato daj da uradimo ovo što se od nas traži da bude dobro i da bude podrobno i detaljno. I imaj ovo na umu uvijek. Vala akibetu lil muttaqin. Konačni kraj i uspjeh pripada muttaqijama. Ketebe Allahu le agli benne ene wa rusuli. Allah je propisao, Allah je odredio le agli benne ene wa rusuli. Ja i moji zaslanici, moji poslanici ćemo biti pobjednici na kraju. To je hak istina. I ovo se sad manifestovalo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Poslije 20 godina gotovo misije i napora i svega, evo ga, pobjedonosno uđe u Meku, zauzme Meku i finalizira svoju misiju. I za kraj znaj da ako budeš uz Allaha, uspjećeš. Uvijek. Nema, osuđen si na uspjeh. Znači onaj ko stane uz gospodara svjetova i bude se pridržavao propisa kojim on naredio, takav će inšallah uspjeh. Ali znaj da prije uspjeha moraš proći mnoga iskušenja. Da nikom uspjeh nije serviran ovako. Nikad. Pa ni poslaniku sasvim. Vidjeli smo da je bilo mnogo problema, mnogo ratova, mnogo bitki, mnogo krvi se prolilo, mnogo znoja. A? Ele, prije uspjeha moraš proći ta mnoga iskušenja. Čak je i poslanik sallallahu alejhi ve sellem prošao mnoga iskušenja, ali je na kraju ipak nagrađen veličanstvenom pobjedom. Tako da znaš da je osvojenje Mekke veličanstvena pobjeda. S tim smo kompletirali i završili ovaj naš serijal govora o oslobođenju, odnosno osvojenju Mekke. Ako Bog da, poslije nastavit ćemo govoriti o životu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.